Psalam 97. Gospod caruje, nek se raduje zemlja, nek se vesele ostrva mnoga. Oblak je i mrak oko njega, blagost i pravda podnože prijestolu njegovu. Oganj pred njim ide i pali naokolo neprijatelje njegove. Munje njegove sjevaju po vaseljenoj. Vidi i strepi zemlja. Gore kao vosak tope se od lica gospodnjega, od lica gospoda svoj zemlji. Nebesa kazuju pravdu njegovu i svi narodi vide slavu njegovu. Nek se stide svi koji se klanjaju kipovima, koji se hvale idolima svojim. Poklonite mu se svi bogovi. Čuje i raduje se Sion i kćeri se judejske vesele radi sudova tvojih gospode. Jer si ti, gospode, visok nad svom zemljom i nadvisuješ sve bogove. Koji ljubite gospoda, mrzite na zlo. On čuva duše svetaca svojih, iz ruku bezbožničkih otima ih. Svjetlost se prosipa na pravednika i veselje na one koji su prava srca. Radujte se, pravedni, o gospodu i slavite sveto ime njegovo.